Predstava Analfabeta dugo je planirana. Zbog epidemiološke situacije nije bilo moguće realizovati ideju, ali sada su se stekli uslovi. Glumci koji su potekli iz dečijeg pozorišta, a sada čine omladinski gvozdeni teatar, osmislili su sve sami. Režije se prihvatio mladi glumac i student Predrag Stanojković uz asistenciju i podršku Dragane Filipović, rukovodioca pozorišta. Sama predstava, sama gluma, sve su osmislili oni. Oni kako su želeli, Peđa je režirao, muzika, scenografije, kostimi su glumci iz predstave. Podršku, finansijsku, moralnu, duhovnu i onu energiju gde smo mi videli kod njih, podržavamo ja i moja koleginica. Naravno, tu je pomoć i finansijska, znamo ko nas tu pomaže, direktor i sama opština Vladičin Han. Tako da ne pričam mnogo, u pitanju je komedija, predivna predstava, a uverit ćete se u moje reči, 28. decembra u 20 sati Analfabeta Branislava Nušića u režiji Predraga Stanojkovića. Novogodišnji maskembal zakazan je za sredu 29. decembar. Manifestacija koja se već ustalila i sa nestrpljenjem se očekuje i ove godine okupit će najmlađe kreativce. Najmaštovitije ručno rađene maske bit će posebno nagrađene, a za sve učesnike obezbeđeni su poklon paketići. Pripremljena je i predstava iznenađenja. Dragi drugari, organizujte svoje roditelje, bake i deke, strine i tete i uradite najlepše maske. Pravo učešće imaju ručno rađene maske. Cilj nam je druženje sa porodicom, a potom i druženje sa publikom. Očekuju vas drugari iz predstave Zec Mališa zajedno sa Deda Mrazom. Najmaštovitije maske će biti svakako izdvojene i nagrađene većim paketićima, ali Centar kulture i opština Vladičin Han potrudili su se da za sve učesnike obezbede novogodišnje paketiće i zato očekujemo svoje najmlađe drugare. Poseban žiri odlučivaće ko se najviše potrudio i uradio originalnu masku. Zaposleni u ovoj ustanovi najavljuju brojne iznenađenja i u novoj godini.